Na današnji dan 15. maja 1992. godine paravojska takozvani Srpske republike osnovana u Banja Luci 12. maja 1992. godine i stavljena pod komandu ratnih zločinaca Radovana Karadžića i Ratka Mladića sa pripadnicima Vojske Jugoslavije napali su Tuzlu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine, stanice javne bezbjednosti Tuzla, odbili su taj napad i odbranili Tuzlu. Povodom obilježavanja ovog bitnog historijskog datuma, danas je upriličeno davanje poštovanja i polaganje vijenaca i cvijeća na spomenik poginulim braniteljima Bosne i Hercegovine i Tuzle na Brčanskoj Malti. Na detalje 15. maja, najznačajnijeg historijskog datuma za Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu, ukazao je Mirza Ahmić, predsjednik demobilisanih boraca grada Tuzla. Nismo znali šta se sprema, mi smo bili zaduženi da propustimo kolonu koja je u svo vrijeme počela i prije samog izlaska počeli su da pucaju, da šemluće, ali smo propratili čitav izlazak njihov iz kasarni gdje su oni već gore u gornjem dijelu Skojevske počeli pucat po stambenim objektima, šemlučit, bacat predmete iz kamiona i takve stvari raditi. 15. maj je promijenio tok rata, tok agresije, tok rata koji se vodio protiv Bosne i Hercegovine. Svima vam je poznato da je tad omogućeno da se stvori najveća slobodna teritorija, da smo uspjeli da prihvatimo stotine hiljada izbjeglica iz Podrinja i da smo izbjegli scenariju koji je bio predviđen, isti onakav scenariju koji je bio prije toga koji se desio u Zvorniku, Srebrenici, Vlasencu, Bratuncu i svim drugim okupiranim gradovima. 15. maj, nakon 24 godine, tadašnji načelnik Tuzle Selim Bešlagić dočekuje sa olakšanjem. Razlog je odluka Apelacionog suda u Beogradu o oslobađanju Tuzlaka Ilije Jurišića, koji je bio optužen da je naredio napad na kolonu vojnika bivše JNA u Tuzli 1992. godine. To je znači dokaz da kad sud u Beogradu nije našao nikakvih, ja bih rekao, dokaza da se ovdje desio ono što su oni govorili, genocid, da je oslobodio Iliju Jurišića od kazne koju su svojedobno propisali 12 godina, govori da je danas došao dan u kome građani Tuzle imaju jedno veliko priznanje, da su faktički se branili i odbranili. Druga stvar koja je ovdje bitna, ovdje nije stavljena tačka na i. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine mora završiti ovaj proces u dva pravca. Prvi pravac je definitivno da kaže da li ima optužnica za još one koji su preostali iz te optužnice iz Beograda, to znači Meša Bajrić i Selim Bešlagić. I drugo, pošto ja smatram da proces se ne može završiti momentom kada oslobode ili optuže. Oni moraju optužiti i naći ko je kriv za ovo što se ovdje desilo, a to je tužba koja je podignuta protiv Mileta Dubajića kao glavnog organizatora, ja bih rekao, jedne kolone koja je haotično izlazila iz grada, u kome su stavili ljude na eksplozivna sredstva i na taj način kada se dokaže i pokaže ta činjenica, a Mile Dubajić je to priznao u Beogradu, mislim da tada možemo krenuti u pomirenje. Prema riječima Jasmina Imamovića, gradonačelnika grada Tuzla, istina o 15. maju jako je važna za budućnost čitave regije, čitavog prostora Bosne i Hercegovine. Ta paravojska i strana vojna sila izvršili su napad na, dakle da se i to zna, pripadnike MUP-a BiH, samo dakle MUP-a BiH, stanice javne bezbjednosti Tuzla, niti jedne druge formacije. Pripadnici MUP-a BiH, stanice javne bezbjednosti Tuzla, postupajući u nužnoj odbrani da od sebe i drugog odbiju istovremeni protipravni napad, odbranili su Tuzlu. Napad u tom prvom naletu paravojske pogodili su 20 osoba, jednu ženu civila, koja je od toga smrtno stradala, i 19 policajaca, od kojih su 3 smrtno stradali, ostali su ranjeni. I onda su policajci, koji su bili u uvjerenju da kolona odlazi, kao mnoge kolone iz grada, koji su iznenađeni tim napadom, postupili u nužnoj odbrani na vatru, uzvratili vatrom i na taj način odbranili Tuzlu. Zato je ovo i de facto i pravno dan odbrane
Tuzle. Prema riječima Meše Bajrića, bivšeg načelnika stanice javne bezbjednosti Tuzla, vrijeme je da se sa Tuzle i Tuzlaka skine neistina o tuzlanskoj koloni koju plasiraju vlasti iz RS-a. I grehota je to što se ta, rekao bih, ljaga na Tuzlu već 24 godine taloži. Trebali bi učiniti svi skupa, pogotovo javnost, da predoči zbog pomirenja i Beogradu i drugim centrima moći da na Tuzli nema odgovornosti za 15. maj. Ne može se više održati dvije istine, jednu koju Tuzla i Tuzlaci i to građani koji su svi bili, svi nacionalnosti, branili pravo na život, branili pravo na jednu tradiciju antifašističku. I drugo, da se Tuzli fakturiše na neki način mučki napad na kolonu, na mlade vojnike. Krajnje je vrijeme da se ta laž skine i da dolazi brže do pomirenja između građana zbog budućnosti. U obilježavanju 24. godišnjice oslobađanja Tuzle prisustvovali su i članovi jedinice Zelene beretke iz Sarajeva, kao i pripadnici jedinice Crni labudovi. A nakon polaganja cvijeća i vijenaca na spomenik poginulim braniteljima Bosne i Hercegovine i Tuzle na Brčanskoj Malti, održana je i ceremonijalna povorka bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ministarstva unutrašnjih poslova i građana Tuzle, polaganje cvijeća na spomen obilježjima na Slanoj banji.